Na inicijativu Crvenog krsta Požega, a u saradnji sa osobljem Doma zdravlja i Udruženjem penzionera, organizovani su zdravstveni pregledi za sve zainteresovane građane koji su imali priliku da provere svoje trenutno zdravstveno stanje. Da neke aktivnosti se moraju odraditi timski i posebno što je 1. oktobar bio svetski dan penzionera, ne penzionera nego starih ljudi, uvek smo tu, pričamo u stvari o tome da smo uvek tu za stare, ali naravno doprinos naš je da neki na našoj ovde lokalnoj nivou odradimo neku aktivnost. Zajedno sa patronažnom službom Doma zdravlja uvek radimo, znate i sami, pratite nas medijski, da odradimo neku akciju na centru za socijalni, za tamo gradskom centru. Crveni krst, patronažna služba, svaki put neku akciju značajno odrade, da danas smo tu da propratimo naše drage penzionere. Ono što ja mogu samo da kažem, da je naše udruženje penzionera izuzetno aktivno, da su vrlo solidarni i organizovani. Treba reći da je ovoga puta jedna mlada ekipa učenika srednje medicinske škole uzela učešće u ovoj akciji, pa su uz svoje starije i iskusne kolege i sami vršili preglede. Mladi moraju da se nauče. Mladi, bez obzira da li su iz Crvenog krsta ili su iz neke privatne škole, oni su konkretno iz privatne škole, ali moraju da se nauče nekim humanim vrednostima, da budu solidarni, da budu dobronamerni, posebno prema starijim ljudima koji su, nažalost, naša zemlja je među starijim populacijama, imamo mnogo starih osoba i mi smo neka sredina, Zlatiborski okrug je neka sredina po ispitivanju gdje je mnogo dobronamernih ljudi i ljudi koji porodično, to je znači porodično shvatanje da mora neko da vodi račun o svojim roditeljima. Već od ranog jutra u prostorijama Udruženja penzionera okupio se veći broj građana zainteresovanih da obave pregled, a gotovo svi u glas kažu da je ovo najbolji vid zdravstvene prevencije. Za nas penzionere mnogo znači. Ne čekamo redove u Domu zdravlja, ovo je super organizovao predsjednik penzionera Jakov i njegova saradnica Marija. Pa dobro, penzioner svaki treba da dođe, da se kontroliše, da posjeti penzionere, da vidi kako je zdravlje, šta je i da bude, da se vidimo penzioneri ovako, kako bi drugije. Udruženje penzionera je izrazilo veliku zahvalnost osoblju Doma zdravlja i organizatoru akcije Crvenom krstu Požega, u nadi da će na obostrano zadovoljstvo nastaviti i u buduće organizovanje pregleda kako za svoje članove, tako i za sve građane.